Predsjednik privremenog organa grada Novog Pazara Nihat Biševac zakazao je konstitutivnu sjednicu Skupštine za ponedjeljak, 5. februar, saopšteno je iz Gradske uprave Novog Pazara. Prema utvrđenoj proceduri prvo bi trebalo da se odbornicima potvrde mandati, a onda izabrani i novi predsjednik i sekretar kao i njihovi zamjenici. Gradska izborna komisija utvrdila je da je Sandžačka demokratska partija na izborima 17. decembra 2023. godine osvojila 19, Stranka pravde i pomirenja 12, Stranka demokratske akcije Sandžaka 10, Koalicija SNS, SPS, SRS 5, a Građanski pokret Sandžaka 1 odbornički mandat. Očekuje se da na ovoj sjednici skupštinsku većinu formiraju SDP i Koalicija SNS, SPS, SRS, koje u zbiru imaju 24 od ukupno 47 odborničkih mjesta.